الله أكبر الله أكبر. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد. آمين آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما حاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. اللهم صداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وللصحابة أجمعين وللتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد فعباد الله اتقوا الله واعلموا أن الله يقول في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة النمام. صدق رسول الله. Draga braćo, na prvom mjestu sva hvala i zahvala pripada samo uzvišnom Allahu Đelešanu i neka je salavat i salam na njegov poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu čestitu i častnu porodicu, na njegove ashabi i na one koji će ga slijediti sve do sudnjega dana. Allahumma amin. Amin. Dakle, stalno ili često pričamo o dobrim djelima, o onome što čovjek dobija i šta, kako Allah Đelešanu mu nagrađuje svog roba kada čini dobro, kada mu se pokorava, kada ibadeti, kada klanja namaz, kada posti, kada udjeljuje, da je zekijat, sadak, obavlja hač. I to su one vrijednosti koje Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem objašnjavao, opisivao šta vjernik dobija sa tim i što je Allah dželešanu objavio u Kur'anu Kerim. Međutim, sa druge strane postoje grijesi i postoji zlo koje uništava ono dobro koje činimo. Dakle, i o tome se manje priča. Postoji ono što je teret na insana, kako kaže Ali radijallahu anhu varda: čudim se kako vaše terete ne zamijenite sa olakšicom. Ono što vam je teško, što ne zamijenite sa nečim što je lako. Šta je teško ova daru pravovjerni? Kaže, teški su grijesi. Težak je svaki grije, haram koji insan čini. Šta je lako? Kaže, pokajanje, teuba, istigfar, da čovjek voli Allaha dželešanu, da mu oprosti. Da govori iskreno, astagfirullah. Međutim, postoje grijesi koji se na insana tako odražavaju i sve ono dobra što on zgomila unište. Tako da Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje haset kao jedan od grijeha, a njemu treba posebno da se posveti pažnja, zavist. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem da haset uništava dobra djela. Dakle, zavist uništava ono kad ljudi zavide jedni drugima i što je bolest prvih naroda i što je bio razlog da prvi narodi propadnu
Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "El hasadu ta'kulu al-hasanat." Hasad uništava ili jede dobra djela, kao što vatra jede drva, kao što vatra uništava drva. I tako čovjek sa malo zavisti, velika dobra djela se gori. Međutim, ima poseban teret grijeha, vid grijeha, koji Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spominje kao nemime. Nemime. Kao smutnju. Kada čovjek ide među ljudima da pravi nered. Kad je sklon tome i čini nered. I kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Pita ashabe, a tadrune men širabku?" Znate li ko su najgori među vama? Ashabi nisu žurili da kažu pred Božim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ono što se nama često dešava. Dakle, da mi na svoj način pričamo i tumačimo. Allah dželle šan kaže: "Fas'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamun." Pitajte one koji znaju, ako vi ne znate. Dakle, budite od onih koji pitaju, koji uče. A kada nauče nešto, to praktikuju. I ko je više znao Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem? I Rasulullah pita ashabe da bi im skrenuo pažnju: "A tadrune men širaku?" Znate li koji su najgori među vama? Kažu: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kažu ashabi: "Zar nisu mogli da nabroje alkoholičare, bludnike, lopove i tako dalje? Sve su to teški grijesi koji će uništavati ljude." Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah i poslanik najbolje znaju ko su najgori. Kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Širarukum, najgori među vama, jesu oni koji dođu u jednoj skupini, koji dođu nekim od vas." Dakle, od vas oni koji dolaze i šetaju među ljudima, kruže među ljudima, pa dođu nekima bi voć, a drugima bi već ahar. Dođu jednima sa jednim licem, a ono drugom sa drugim licem. Oni koji se u našem također jeziku nazivaju dvoličnjaci, licemjeri. Dakle, oni su na najgoroj deređi stepenu pokvarenjaštva. Oni su najgori među ljudima. Oni, čak i kad se pretvaraju da su muslimani, oni su najgori kao stvorenje. Zuvajhejn. I tako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i nazvao. Pa kaže, jednima dolaze s jednim licem, drugima s drugim. Šta to znači? Kada dođe nekom, navodno da mu prenese savjet, niti ga savjetuje, niti mu želi dobro. Niti ga savjetuje, niti mu želi dobro. Već želi da prenese nešto od nekog drugog muslimana, brata, što je rekao za njega, da bi ubacio smutnju i nered i mržnju i svađu među njima. Jer Rasul sallallahu kaže: "Ha, ulaj, ovo su širarukum." Ovi su najgori među vama. A to znači, kada su najgori, znači da će najgore proći na sudnjem danu. To znači da će najžešće biti kažnjeni. Dođu jednima s jednim licem, a zatim se vrate od njih i ode onim drugima sa drugim licem. Allah. I šeitan navede insana da tako postupa. Da svoj život, to postane ljudima hobi. Hrani svoju dušu, odnosno truje je sa tim grijehom među nama. Kažu neki od islamskih učenjaka, hukema mudri ili mudraca, onaj koji tako čini i postupa među ljudima, ubija trojicu. Ubija sebe. Presudio je sebi. Prvi koji je, dakle, uništen, on je. Ubija onoga kome prenosi. I njega je nanijetio da uništi. I ubija onoga od koga prenosi. Dakle, sebe uništio zato što je prihvatio i što je jednostavno takav da bude od onih koji najgore djelo rade na dunjalu. U drugom hadisu Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita: "Znate li ko su najbolji među vama?" Dakle, najgori, oni koji nerečine među ljudima, koji svađaju ljudi. Kaže: "Ko su najbolji među vama?" Allah i poslanik najbolje znaju. Kaže: "Znate li ko će imati bolju deređu nego onaj koji posti, klanja stalno i posti dobrovoljni post i klanja noći namaz?" Kaže: "Onaj koji krene i rešava probleme među ljudima, koji miri ljude." To su najbolji. Allah dželle šanu objavljuje kuranski ajet: "Kada dvije muslimanske skupine se poslade," kaže, "vi ih izmirite." Znate li kada je taj ajet objavljen? Taj ajet je objavljen kada je Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom od pohoda otišao Abdullah ibn Ubej ibn Salul. Kada je otišao Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovom munafiku, vođa, on je bio vođa munafika, licemera. I kada je otišao kod njega,
Kaže, kad je prišao Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem kod njega, sa svojim magarcem, jašući na magarca, kaže, ovaj munafik, želeći da Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, učini neku neprijatnost, da ga malo uvrijedi, da ga, kaže, skrajni Muhammeda, tog magarca od mene, skrajni Božji poslaniče, i on je znao, i oni su govorili da priznaju Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, za poslanika. Skrajni Muhammeda, tog magarca od mene, smeta mi njegova smrad. Kaže, jedan od muslimana ne mogu to da podnese, pa kaže, tako mi je Allaha, magarac Božijeg poslanika ljepše miriša od tebe. Ne mogu da izdrži to. A jedan od pristalica ovog munafika, koji je bio musliman, nije prihvatio da njegovog vođu, koji je munafik, uvrijedi neko drugi. Ono što se od džahilijeta kroz prsa ljudi, od neznanja, kao on je od mog plemena, on je moj vođa, ja neću da niko da kaže, makar bila istina to što je rekao. I kaže, ustao i rekao, tako mi Allaha, ne, ti si gori od toga. I onda su svim ustali pristalice, s jedne strane i s druge strane, skoro da se zametne kavga i svađa i borba među muslimanima. Onda Allah objavlja kuranski ajet, i kada se dvije muslimanske skupine zavade, vi ih pomirite. Vidite, ova skupina jedna je bila skupina uz Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Iako je to poslije dobilo malo drugačiji izgled. A oni drugi što se naljutili, oni su bili uz ovog munafikrice. A su bili muslimani. Iako su pogriješili, i taj prvi koji je tako reagovao. Ali Allah kaže, i kada muslimani. Dakle, nemaš pravo požuriti. A zamisli oni koji idu među muslimane, koji prave nered i razlog. I zato kaže Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, znate li ko ima višu darađu od onoga koji klanja i onoga koji posti, koji klanja dobrovoljni namaz, koji klanja noći namaz, od onoga koji posti dobrovoljni post. Kaže, to je onaj čovjek ili oni koji idu i popravljaju stanje među ljudima. A najgori su oni koji nerečine među ljudima. Najgori su oni. I takvog će statusa biti kad na dunjaluku prođe i možda im se ništa ne desi, a na ahiretu. Zašto? Zato što Allah zna šta je u našim prsima. Lillahi ma fi samawati ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Allah ono što je na nebesima i na zemlji, kaže Allah dželešanu. I kada bi javno iznosili ono što u vašim prsima, dakle vaše namere, misli, nijetove, ili kada biste to skrivali, aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Allah će vas pitati za to. Jer Allah to zna. يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. Oprostite kome hoće, kazit će koga hoće. Ovo je radni šir. A on je onaj koji se moće. I zato, braćo, najgori status među ljudima imaju oni koji su podložni ovoj bolesti. To je bolest. Prvo, duševna bolest koja će uništiti onog čovjeka koji bude podložan tome. Koji bude podložan smutni. Dakle, prvi hadis koji je okarakterisao tog insana, kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da su ti, ta vrsta ljudi, najgora na dunjalu. Drugi hadis, kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prolazi pored mezara, dva mezara, i kaže, ovi dvojica su u velikoj patnji. Ne zbog velikih krupnih stvari, a one su zaista krupne. Zašto Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako kaže? Prvo, ne zbog krupnih, a one su zaista. Ne zbog krupnih stvari u vašim očima. Vi mislite da su one sitne, da je to lako riječ izgovoriti. Ali one su kod Allaha teške i krupne. Kaže, jedan od njih je bio nemam, smutljivac, prenosio među ljudi, svađaju ljude, Allah. A drugi je onaj čovjek koji se nije čuo nečistoće, dakle nije se čuo mokraće. I onda je bio nečistok i tijela i odijela. I onda mu i baditi nisu vrijedni. Kaže, oni su u patnjama u mezaru. Druga stvar, poslije najgori na dunjaluku, druga stvar, patnja u kaburu. Treća stvar, šta kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Rasul sallallahu alejhi ve sellem te ljude spominje kao one ljude, kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, la yadkhulu al-jannata namamu. Neće ući u džennet, smutljivac. Neće ući u džennet. Da je rekao Božji poslanik alejhi ve sellem, ući u džehennem, biće kaže džehennemu. Što znači da ima šanse i nade da će izaći iz džehennema. A kad kaže neće ući u džennet, to znači i nikad. Kad ti je zabranjeno, zbog čega? Kaže, neće ući u džennet namamu. Neće ući u džennet, nema. Onaj koji je smutljivac, Allahu Ekber, među ljudima.
la yadkhulul jannata man ma. Sve su sahih hadisi. Ovi su hadisi ispravni, tačni. Dakle, nema sumnje u njih. Niti u njihov tekst, niti u one koji su ih prenijeli. La yadkhulul jannata man ma. To znači džabom njegov namaz, iako je klanja. Od njega on nema fajde i taj namaz će se ograditi u njega. Niti njegov post, niti bilo šta da učinio dobrih djela. Zato kada činiš dobro djelo, trudiš se da ga sačuvaš. Kako ga čuvaš? Čuvajući se prljavštine grijeha. Čuvajući se zla grijeha koji sam može da učini. La yadkhulul jannata man ma. Kaže Boži poslanik, odnosno kaže, prenosi u jednoj predaji da je došao čovjek Omer ibn Abdulazizu, radijallahu anhu ardahu, dakle petom pravednom halifu, i seo je počeo pričati o nekom muslimanu, ovako i ovako, i ovako i ovako. I halifa kaže, slušaj brate, ako hoćeš provjerit ćemo sve to što si rekao. Ako si slagao na njega i potvorio ga, bit ćeš od one skupine ili grupe koji potpadaju pod Allahove riječi. وإذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا يا الذين آمنوا إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا ovi koji vjerujete kada vam pokvarenjaci donose vijesti dobro i proverite nemoj da ih prihvatiš tako pa ćeš biti u kuranskom ajetu kao fasik grešnik pokvarenjak ako si slago na njega a ako si istinu rekao a šta ako istinu rekao a ako si istinu rekao onda ćeš biti dakle, od onih koji su spomenuti Allahovim riječima, dakle u Kur'anu, hamazi maša'i binamin. Klevetnik svaki koji tuđe riječi prenosi. Kako Allah Đelešanuhu spominje Božnjem poslaniku Muhammedu s.a.w. Ola tu ti kule halafi mahin. Hamazi maša'i binamin. Hamazi maša'i binamin. Nemoj se pokoravati grešnicima, pokvarenjacima, onima koji kleveću ljude i onima koji neredi fesa čine među ljudima. Kaže, ako si istinu njemu rekao, onda si pod ovaj drugi ajet. A imaš i treći izbor. Nudimo ti da ti oprostimo i da zaboravimo to što si rekao. Kaže, oprosti ovu daru pravovjerni, nikad više to neću spomenuti. I nikad se više neću ratu govarati. Kaže, Alija radijallahu anhu ardahu, ono što smutljivac, ono što licemer, ono što ovaj čovjek koji je namam, koji kvari odnos među ljudima, za sahat vremena učini, trajat će mjesecima ili godina. Njegovo zlo koje za malo vremena učini, mjesecima ili godinama će trajati. Zlo koje je posijao. Kakvi su ti ljudi? Kaže Šafi radijallahu anhu arda, men nemme leke nemme bike. Ko donosi tebi vijesti o drugome, znaj da odnosi od tebe drugima. Znači, on ti dođe kao onom lijepom, nasmijanom. Tako, u takvoj situaciji on dođe, u takvom obliku. Ja ti prijatelj. I kaže Šafija, radijallahu anhu arda, kaže, onaj koji ti donosi, znaj da je od tebe odnosi. O ida ardajte hukale fike ma lejse fike, o ida ardajte hukale fike ma lejse fike. I kaže, e kakvi su ti ljudi? Kaže, oni su takvi. Kada im udovoljiš, oni će pričati o tebi, hvalit će te, onako kakav ti nisi. Mnogo više nego što jesi. A ako im ne udovoljiš, ako im naljutiš, tako će te kudit, a ti uopšte takav nisi. Uvijek će biti nemerodavni, uvijek će biti suprotno, uvijek će biti od onih koji lažu. E kaže, takvi su to licemeri, odnosno ti pokvarenjaci. Jahja ibn Aksam, rahmetullahi alaih, kaže An namam šarrun mine sahir. Namam, smutljivac je gori od sihirbaza. Smutljivac je gori od sihirbaza. Njegovo zlo je gore nego sihir. Allahum se. Koliko puta zapadnemo njihovu mrežu, u njihove spletke, i njihove priče, i njihovu slatkorečivost, a koliko puta možda mi budemo od onih koji to činimo. A koliko poslušajmo prijetnje Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, da su to najgori, da će biti žestoko pačeni u mezaru, da će biti njima zabranjen džennet. Kaže Boži poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, i četvrta stvar od kojih se Boži
od kojih ljudi se Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem ograđuje, kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Lejse minni zu hasad, wala namima, wala kehana, wala ana minhu." Nije moj, ne pripada mog umetu dvoličnjak, licemer. Ne pripada mog umetu, kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, na prvom mjestu zavidnik. Na drugom kaže dvoličnjak. I na kraju kaže onaj koji ide da gata, da vidi šta je to sa sudbinom, da proriče. I kaže: "Nisam ja njegov." On se ogradi od mene sa tim djelima, i ja se ograđujem od njega zbog tih djela. To je poruka Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Hoćemo džennet, vjerujemo Allahu dželešanu. Shvatili smo da Allah dželešanu ima, postoji, da je on jedini apsolutni gospodar i vladar. On je poslao Kur'an, poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sa propisima kako treba da živimo. I one sve naše devijacije, propuste, grijehe da ispravimo. Hoćemo džennet? Moramo tako postupati. Nećemo džennet, kažemo ja vjerujem, a kršimo sve te propise, nema dženneta. Nema dženneta, zato Boži poslanik sada kaže, najgori su ovakvi. I zato, braćo, svaki grijeh ima svoju pogubnost, svoju strahotu koju nosi prema insanu koji ga čini. A kudu kao lihada, ostagfirullaha li varakum, fastagfiruh innehu gafur rahim. Govorimo ove riječi, molim da Allah oprosti za mene i za vas. Možete da vam Allah oprosti zato što Allah milosti, zato što Allah prašta. Možda ne bi bilo gore da iskoristim još dva minuta da spomenem jedan primjer koji je jako slikovit, koji opisuje sve ovo što smo rekli sad, odnosno do sad. Spominje se da je neki od ljudi, dakle, muslimana krenuo da kupi slugu ili da unajmi ili da kupi, ako je, pošto je bilo ropstvo još u opcaju, i kaže, došao na pijacu i vidio jednog mladića koji je mogao da mu pomogne u poslu. I otišao od onog čovjeka koji ga je prodavao i kaže: "Poštovaj mladić, kako da ga uzmem, da ga iznajem, da ga kupim?" Kaže: "On nema mahana, radan, vrijedan, poslušan, ali ima jedan problem. On je od onih koji su smutljivci. Jezik mu ne miruje. To mu je mahana, a ja sam dužan da ti je kažem." Kaže: "Ja prihvatam da ga uzmem pod tom mahanom, jer on meni treba da radi. Šta će on pričat? Više manje." Odvede ga kući i mladić radi. Međutim, dođe moment kada ispolji to. Ono što mu ovaj rekao, pazi se, smutljivac je. I kaže, ode jedan dan ovaj mladić kod gazdarice, kod žene svog gazde. I kaže, selamu alejkum, kaže: "Lijepo mašalo, ovo je vaše kuće, ovo je vaše domaćinstvo, lijepo se živi, sve dobro, Allah dao blagodati, nego meni je žao tebe, ja te sažaljevam." Zašto? Kaže, ovaj gazda, ovaj tvoj suprug je rešio da te otera i da se ženi drugom ženom. Dakle, gađao je tamo i znao je gdje će najviše da je zbuni, uplaši i da je zaboli. Ali kaže, ako hoću da rešimo taj problem, ja sam čuo priče njegove. Kad zaspe večeras, uzmi nož i uzmi iz dna njegove brade dlaku. Pa ćemo i to sretiti, on će samo tebe voliti, samo tebe veriti. I to će prestati. Ostavi nju, ode kod njega. Gazda, si mi umorio, kako si? Sve ovo lijepo, mašala ovdje, Allah vam dao bereke. Nego jedan problem ima. Ova tvoja hanuma, ona je našla drugog jerana. Allahu akbar. Iako ovaj zna, kaže, onaj mu rekao, kaže, on je smutljivac, pazi se. Ali on kad priča, zna dok te doseže. I kaže, haj to, nego još rešilo da te ubije. Zato, ako mi ne veruješ, pripazi se noćas. Pravi se da spavaš. Ja sam čuo da ona hoće tako da postupi. Pored toga što se čovjek jako uznemirio, da ga žena prevari, da mu ode obraz čas. A druga stvar je da ga ubije, da uzme da nasledi, da uzme sve to njegovo i tako dalje. I čovjek nema više sna. Ali napravi se da spava. Sve ono zbog što mu ona rekao, on je smutljivac, pazi se njega. I kaže, ona vesela žena došla da spasi svoj brak, da čuva brak, da uzme jednu dlaku iz njegove brade, odnosno kod njegovog vrata, da bi spasila brak. On se pripravi da spava, kad eto ona s nožom. Allah. Kad mu se primače, on onom bijesu,
i sve što mu je prolazio kroz glavu, skoči, uze nož, iskoma te ubije. Umeđu vremenu je, kaže, ovaj otišao, mladić, ovaj dečak, kod njene porodice, kaže, ubi vam zet od Ivu. Pa oni dođuš i ubiše njega. A umeđu vremenu je stigao do njegove porodice, pa kaže, ubiše vam vašeg brata u vašoj kući. Pa se zametnula tu noć kavga između dvije porodice i mnogo mrtvih je palo. Zbog čega? Zbog riječi. Zbog smutljivca. Zbog smutljivca. I zato će oni biti u najgoroj situaciji na sudnjem danu i zato nema džennet zabranjen, a džennet obavezan. ألا إن أحسن الكلام أبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين عند الله الإسلام الحمد لله الحمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف سفي فقال عز وجل مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك لنا وعلى ابراهيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.